Uradili smo mnogo toga za srpsku zajednicu. Završili smo restauraciju pravoslavnog nasleđa na Kosovu, manastir Tamnice i Svete Marije u Kamenici, kao i manastir Draganac u Novom Brdu. Počela je restauracija 4 tradicionalne kuće u Prizrenu, čiji su vlasnici Srbi. Na osnovu zadnjeg poziva za direktnu pomoć, financijsku podršku je dobilo nekoliko organizacija i pojedinaca za izdavanje knjiga, sportske, kulturne i umetničke aktivnosti. U toku je izrada nacrta plana o konzervaciji sela Velika Hoče. Ponovo je uspostavljen rad komisije odgovorne za verifikaciju diploma Univerziteta Severne Mitrovice. Ova je komisija do sada primila 44 aplikacije od strane diplomiranih, a u buduće, radi olakšavanja procesa aplikacije, sprovodimo online platformu. Sve u cilju višeg nivoa efikasnosti. Uspostavili smo i program pomoći Vlada za porodicu, na osnovu kojeg dajemo subvencije na plate jedinog zaposlenog radnika unutar porodice. Ovakvim programom smo pomogli 115 srpskih porodica. Isto tako, naše Ministarstvo za zajednice i povratak je pomoglo osnivanje 123 malih preduzeća, među kojima 48 za dobrobit srpske zajednice. A naša je Agencija za zapošljavanje posredovala zapošljavanje 371 osobe srpske zajednice, duplo više u odnosu na prošlu godinu. Udvostručili smo budžet Kancelarije Poverenika za jezike u smislu saradnje na projektima sa nevladinim organizacijama. Podržali smo program studija balkanistike na Prištinskom univerzitetu, te smo podelili 19 grantova nevladinim organizacijama i medijima koji podržavaju srpsku zajednicu i započeli sa izgradnjom 8 kuća za srpske porodice. Naša nova platforma Super posao omogućava mladima od 18 do 25 godina da dobiju minimalac kao bonus plate. Do sada imamo 11.000 aktivnih mladića, 6.500 registrovanih preduzeća sa više od 8.000 otvorenih mogućnosti za radna mesta. Odvojili smo 3 miliona evra za nevladine organizacije, poljoprivrednike i start-upove. Rok za aplikaciju ističe ovog petka, te stoga požurite malo. Dragi građani, više puta sam naglašavao da je ova država naša zajednička, ona koja nas grli i štiti, a za dobrobit koje smo se dužni boriti. Krenimo u bolju budućnost zajedno, gradeći čvrste mostove, zbog onoga što želimo za nas same i naše porodice. Kuća je tamo gde je dom, a naša država je dom svih nas. Hvala vam puno i želim vam sve najbolje.